Poštovani gledaoci, dobro večer. Pratite informativni program Radio televizije Slobomir i u ovom izdanju emisije Grad za vas izdvajamo sve aktuelnosti koje su obilježile ovu srijedu. Sinoć je na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske jednoglasno usvojen set zakona za povećanje plata u Srpskoj. Danas je održana još jedna redovna preskonferencija Policijske uprave Bijeljina na kojoj su iznijeti rezultati rada za mjesec april. Građani Bijeljine najviše su zainteresovani za ljetovanje u Crnoj Gori. Narodna skupština Republike Srpske je na 19. posebnoj sjednici usvojila set zakona koji se tiču povećanja plata. Interesantno je da su svi poslanici bili jednoglasni u donošenju ovih odluka. Tomica Stojanović, narodni poslanik SDS-a iz Bijeljine, kaže da apsolutni konsenzus nije iznenađenje ako će odluke Narodne skupštine Republike Srpske doprinijeti boljem standardu svakog građanina. Klub poslanika SDS-a podržao je predlog za povećanje plata zaposlenima u zdravstvu, obrazovanju, kulturi, pravosuđu i MUP-u. Potpuno je jasno da radnici u ovim djelatnostima zaslužuju veće mjesečne prihode. Naša dilema je sljedeća, koja istovremeno otvara ključno pitanje. Iz kojih izvora će se pristupiti povećanju dohotka radnicima u navedenim djelatnostima, rekao je Stojanović. Po njemu najveći problem Republike Srpske jeste loše stanje u privredi i ozbiljna kreditna zaduženja koja će u jednom trenutku doći na naplatu. Realno nemamo privredni ambijent koji je spreman da podnese nova finansijska opterećenja. Ako se povećanje plata bazira samo na kreditnim zaduženjima, kao do sada bojim se da ćemo brzo doći u vrlo tešku finansijsku situaciju koju budžet neće moći da podnese. Jedini način da Republika Srpska finansijski opstane jeste suzbijanje sive ekonomije. Država mora imati odgovarajući nadzor nad svim ekonomskim aktivnostima, koje se nalaze na rubu zakona ili u sivoj zoni, završio je Stojanović. Svi distributeri naftnih derivata na benzinskim pumpama su u proteklih par dana povećali maloprodajne cijene goriva u prosjeku od 2 do 5 feninga. Ovo su potvrdili u grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima Privredne komore Republike Srpske. Maj pokazuje nestabilan period što se tiče cijena jer se bilježi konstantan rast na benzinskim pumpama. Značajan je rast ulaznih cijena, odnosno nabavnih iz rafinerija i ostalih izvora snabdijevanja, i to se odrazilo i na tržište, kaže predsjednik ove grupacije Dragan Trišić. Dodaje da je, ako se posmatraju parametri na berzi, cijena nafte Brent trenutno 554 dolara po toni ili 68 dolara po barelu. Gradonačelnik Ljubiša Petrović posjetio je gradilište nove autobuske stanice, ocijenivši da se završni radovi odvijaju dobrom dinamikom. Primarni rok za završetak radova bio je 26. marta ove godine, međutim on je zbog slabije dinamike gradnje prouzrokovane pandemijom virusa korona produžen. To kašnjenje podrazumijevaće i umanjenje vrijednosti radova u skladu sa ugovorenim obavezama, što je u ovom slučaju iznos do 160.000 konvertibilnih maraka, istakao je Petrović. On je dodao da će Bijeljina imati funkcionalnu autobusku stanicu sa velikim brojem autobuskih linija, čime će građani dobiti bolji kvalitet usluga. Policijska uprava Bijeljina danas je organizovala konferenciju za predstavnike medija na kojoj su prezentovani rezultati rada za mjesec april 2021. godine. Više o tome saznaćete u prilogu koji slijedi. Na području nadležnosti Policijske uprave Bijeljina koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela u aprilu je 95%, rekao je načelnik ove uprave Stjepan Terzić. On je naveo da je u ovom periodu počinjeno 56 krivičnih djela, među kojima su 4 iz oblasti zloupotrebe droge i 3 iz privrednog kriminaliteta, te istakao da u 78 evidentiranih saobraćajnih nezgoda nije bilo poginulih. Zbog vožnje pod dejstvom alkohola, u mjesecu aprilu iz saobraćaja je isključeno 99 vozača, kao i 15 vozača koji su bili pod dejstvom opijata. U cilju stvaranja što povoljnijeg stanja bezbjednosti saobraćaja na putevima koji su u operativnoj nadležnosti Policijske uprave Bijeljina, do kraja mjeseca maja bit će na snazi pojačane kontrole saobraćaja sa posebnim akcentom na kontrolu brzine i alkoholisanosti vozača. Načelnik sektora policije Igor Kapikul rekao je novinarima da je u aprilu u Bijeljinskoj regiji otkriveno 8 ilegalnih migranata, svi muškarci, od kojih su 4 iz Maroka i po 2 lica iz Afganistana i Pakistana. Njihovo ponašanje na području Policijske uprave Bijeljina je miroljubivo kao što je bilo i do sada. Nismo imali evidentiranih prekršaja i krivičnih djela izvršenih od strane ove grupacije lica, niti smo imali podnesenih izvještaja o postoji osnova sumnje izvršenim krivičnim djelima nadležnim tužilaštvima iz člana 189 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine.
Prema riječima načelnika sektora kriminalističke policije Srđana Gajića, policijska uprava Bijeljine je tokom aprila tužilaštvima prijavila 64 lica, a u strukturi počinjenih krivičnih djela najviše ih je protiv imovine, dok je inspektor sektora policije Radomir Milošević naveo da su u saobraćajnim nezgodama u aprilu teško povrijeđena 4 lica. Tokom aprila 2021. godine evidentirano je 46 dijela opštih kriminaliteta, podnesena 43 izvještaja protiv 55 lica i ukupan koeficijent rasvijetljenosti ovih dijela je 88%, a poen 78%. Broj saobraćajnih nezgoda sa lakim tjelesnim povredama je u toku aprila 2021. godine iznosio 20 broj saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom, znači u ovom posmatranom periodu, iznosi 48 saobraćajnih nezgoda. Na konferenciji je rečeno i da je došlo do znatnog smanjenja narušavanja javnog reda i mira za čak 88% u odnosu na uporedni period prošle godine, pri čemu je jedan od bitnih razloga povoljnija epidemiološka situacija i ublažavanje mjera. Povećano interesovanje građana za ljetovanje ove godine dalo je nadu turističkim agencijama da se sve postepeno vraća u normalne tokove. Po svemu sudeći, za sada najtraženija među Sembercima je Crna Gora, rekla je to za radioteleviziju u Slobom jer Jelena Josipović iz turističke agencije Happy Travel u Bijeljini. Kada je u pitanju turistička agencija Happy Travel za ovu ljetnu sezonu, građani Bijeljine najviše su zainteresovani za Crnu Goru, a kada je riječ o daljim destinacijama, tu su Turska i Egipat, kaže Jelena Josipović iz ove agencije. U Grčku, dodaje ona, još nije dozvoljen ulazak, mada se početkom juna očekuje informacija kada i pod kojim uslovima će to biti omogućeno. U ovoj agenciji ima promjena i veće zainteresovanosti naših građana u odnosu na prošlu godinu, zaključuje Josipović. Ona dodaje da građani moraju biti upozoreni na sve ono što im se može dogoditi prilikom putovanja. Na osnovu prošle godine, ali kažem, promijenilo se dosta toga da ćemo sad u situaciji da ljudima moramo prvo da saopštimo šta su najgore moguće mjere, šta se može u stvari desiti na destinacijama u slučaju da budu pojeftini, kako se to rešava, odnosno kakve imaju dodatne troškove, pa tek onda da im prosto kažemo da li žele da idu ili ne, ali naravno svako putovanje je, da kažemo, odgovornost svakog putnika, tako da ko hoće da putuje moramo prvo reći, znači ako budu testirani u inostranstvu, šta se dešava bez toga. Što se tiče Turske i Egipta, su isti uslovi za ulazak, je potreban trenutno PCR test za naše državljane, ali od prije par dana je također potreban i test i u povratku. To je sad koje traži aviokompanije i znači moraju se testirati, to je najbrzi test koji se radi na aerodromu i moraju imati i za Tursku i za Egipat, s time što za Egipat nam je potrebna i viza. Naši sugrađani mnogo su oprezniji kada je ljetovanje u pitanju ove godine, tako da ne rezervišu ljetne aranžmane unaprijed kao prije dvije godine, poručuju iz Happy Travel agencije. Još uvijek se na neki način čeka šta će se desiti obzirom i na trenutnu epidemiološku situaciju, tako da će trebati još vremena da se situacija vrati na onu prije pandemije. Crna Gora je najaktuelnija ove ljetne sezone zbog toga što je dala popuste, kaže Josipović. Ona dodaje da su omogućeni popusti od 25% do 30% za rane rezervacije kao i gratis za djecu do 12 godina. A kada je u pitanju cijena polupansiona u Crnoj Gori, kreće se od 40 konvertibilnih maraka, poručuje Jelena Josipović iz turističke agencije Happy Travel u Bijeljini. U dječjem vrtiću Čika Jova Zmaj u Bijeljini juče je organizovana mala matura najstarije vrtićke grupe. Ovoj grupi Čika Jove pripada 121 dijete koje će ove godine krenuti u prvi razred. Drugari iz našeg vrtića koji su dijelili prve korake proteklih 5 godina rastaju se i postaju đaci prvaci. Ova svečanost je prva, a možda i najslađa matura u nizu svih koje će ovi naši mali drugari da slave u životu. Vrtić je mjesto gdje se stiču najljepša prijateljstva, iskrena i nevina, a ove godine iz objekta Radost ispraćamo 90 budućih prvačića koji u septembru sjedaju u školske klupe, rekla je vaspitačica Savka Filipović. Za ovu završnu svečanost svi u vrtiću su se potrudili da to bude kruna rada s mališanima. Pored posebno osmišljenog programa sa pjesmom, plesom, zabavom, fotografisanjem, dječica su prodefilovala i ulicom Dječije radosti, baš kao pravi maturanti.
Sutra ujutro malo do umjereno oblačno, tokom dana promjenjivo oblačno u sunčane periode, kasno poslipodnje i predveče na oblačenje sa kišom i pljuskovima uz moguću grmljavinu. Vjetar slab do umjeren, istočni i sjeveroistočni, minimalna jutarnja temperatura od 10 stepeni, a najviša dnevna temperatura vazduha do 22 stepena Celzijusova. Pred sam kraj vijesti slijedi podsjećanje na najvažnije gradske aktuelnosti. Sinoć je na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske jednoglasno usvojen set zakona za povećanje plata u Srpskoj. Danas je održana još jedna redovna preskonferencija Policijske uprave Bijeljina na kojoj su iznijeti rezultati rada za mjesec april. Građani Bijeljine najviše su zainteresovani za ljetovanje u Crnoj Gori. Grad je završen, hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje Gradskih vijesti na programu je sutra u 18:30. Prijatno večer i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.